kviz turnir u Šidu održava se treću godinu za redom u organizaciji Skupštine opštine Šid, turističke organizacije Šid i Srpske kviz asocijacije. Znači, nazvali smo ga pripremnim turnirom za svjetsko kvizing prvenstvo. Radi se o kombinovanom testu, testu koji sadrži klasična ona suva pitanja, asocijacije, slaganje slova i brojeve, nešto slično poput popularnog kviza TV slagalica. Kviz je čisto takmičarskog karaktera, znači nema nikakvih nagrada, čisto radi se o prestižu, da ljudi pokažu što bolje znanje, a napravljen je da pripremimo Šid članovima Srpske kviz asocijacije koji dolaze iz raznih gradova iz Srbije, a istovremeno i da ljudima iz Šida približimo sam kvizing, odnosno kvizove, i eventualno ko želi da se učlani u našu kviz asocijaciju. Znači, ona je osnovana pre 3 godine kao nevladina organizacija i tu je da populariši kvizing u Srbiji i da učestvuje na svjetskom nivou u okviru svjetske kviz organizacije ispred Srbije, da se znači takmiči na rang listi svjetske kviz organizacije. Učešće je slobodno za sve, znači učešće 300 dinara je kotizacija za učešće, taj novac čisto koristimo za pripremu i štampanje testova. I tu kotizaciju plaća, ko želi da učestvuje plaća tamo na licu mjesta, znači turnir je u subotu u sali SO Šid u 10 časova, svi su dobrodošli, svi su pozvani, znači ja pozivam eto građane Šida da se uključe u ovo, mislim da je to interesantna stvar za sve, ništa ne mogu da izgube, mogu samo da dobiju, i što se tiče zabave i što se tiče znanja.